Čitajte u novom broju lista Poljoprivrednik. Da li nam je potreban novi koncept organizovanja robnih rezervi i veća kontrola državnih skladištara? Hoće li novi zakon o fiskalizaciji dovesti do gašenja pijaca? Zašto porodica Rackov iz okoline Zrenjanina smatra da orah donosi sigurnu budućnost? Kako nepravilna ishrana utiče na razvoj bolesti kod ovaca? Afrička voćka Kivano gaji se i u Srbiji. Saznajte zašto. Novi broj lista Poljoprivrednik u prodaji od 15. aprila. Pretplatite se kako bi vam Poljoprivrednik stizao na kućnu adresu.